Na današnjoj sednici Skupštine grada kojom je predsedavao Gradimir Jovanović, zamenik predsednika Skupštine, odbornici su usvojili odluku o izmeni i dopune odluke o budžetu grada Vranja, odnosno rebalans budžeta za 2019. godinu. U svom izlaganju Bojan Kostić, gradski većnik, istakao je da je postignuta finansijska uravnoteženost i da se lokalna samouprava ove godine više neće zaduživati. Prihodi lokalne samouprave su 2 milijarde 775 miliona 966.000 dinara, rashodi i izdaci su 2 milijarde 798 miliona 226.000 dinara, što daje budžetski deficit od 22 miliona dinara. Početnom odlukom planiran je deficit u budžetu od 214 miliona dinara ili 8%, ali zahvaljujući boljoj naplati izvornih prihoda i prodajom zemljišta sada je 22 miliona, odnosno 0,8%. Na taj način smanjen je budžetski deficit i tim sredstvima biće finansirana izgradnja kapitalnih objekata, poput pozorišta, vratića u naselju Raška, putne, vodovodne, kanalizacione i atmosferske infrastrukture, gradskog parka i stadiona, stanova za pripadnike službe bezbednosti, zadružnog doma u Dubnici kao i uređenja industrijske zone Bunuševac, rekao je Kostić. Takođe, on se zahvalio Vladi Republike Srbije i državnom vrhu na konstantnoj podršci u realizaciji mnogobrojnih kapitalnih projekata. U nastavku sednice usvojeni su informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća i predlog odluke o izmeni dopune odluke o socijalnoj zaštiti. Na današnjem zasedanju Skupštine grada odbornici Borivoje Antić, Nikola Jović, Dragan Janjić i Vladimir Simonović istupili su iz odborničke grupe SPS Zajedno za Vranje i pristupili Vranjskom odboru pokreta Srpska desnica. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sazvao je za sutra 175. sednicu gradskog veća, na kojoj će biti razmatrano 12 tačaka. Većnici će se izjasniti o projektu saobraćaja i saobraćajne signalizacije na teritoriji grada Vranja i gradske opštine Vranjska Banja. Tekstu javnog poziva za učešće u javnoj raspravi sa programom javne rasprave, predlogu zajedničkog akcijonog plana Romaktet i tekstu javnog konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata crkava i verske zajednice iz budžeta grada Vranja za 2019. godinu. Sednica počinje u 9 sati. Gala koncertom u Domu vojske u Vranju završen je 5. međunarodni letnji kamp za umetničku igru Summer Dance Camp Vranje 2019. Koncert je bio prilika da dekan Fakulteta za inženjerski menadžment profesor dr. Vladimir Tomašević uruči plakete i zahvalnice pojedincima i kolektivima. U ime grada Vranja plaketu je primio gradonačelnik dr. Slobodan Milenković, koji je potom u znak zahvalnosti predao balet majstoru Bahramu Majuldaševu iz Rusije. Plakete su uručene i komandantu 4. brigade kopnene vojske, brigadnom generalu Slobodanu Stopi, direktorki Doma učenika srednje škola Maji Ristić, kao i predstavnicima policijske uprave Vranje Mileni Dimitrijević, dok je zahvalnicu dobila Jasmina Prokić. Kako se čula, ove godine seminar je pohađao rekordan broj učesnika, njih 46, uglavnom učenika osnovnih i srednjih baletskih škola, plesnih škola i klubova. Bili su tu i studenti Instituta za umetničku igru i profesionalci Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Nemačke i Belorusije. Predavanja su držali balet majstor Bahram Majuldašev iz Rusije, prvakinja baleta Narodnog pozorišta u Beogradu Ana Pavlović, koreograf i pedagog savremene igre Tomek Pomersbach iz Poljske, koreograf i pedagog savremene igre Ognjen Vučinić iz Hrvatske. Kamp se održava već 5 godina u Vranju u organizaciji Instituta za umetničku igru, a pod pokroviteljstvom Fakulteta za inženjerski menadžment uz podršku grada Vranja, Doma vojske i Doma učenika srednjih škola.